Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za ponedeljak 9. januar 2023. godine. Republika Srpska danas obeležava 31. godišnjicu formiranja. Republika Srpska nastala je upravo 9. januara 1992. godine pod prvobitnim nazivom Srpska Republika BiH. Osnovali su je srpski poslanici u tadašnjoj skupštini BiH nakon što su preglasani u ključnim pitanjima o opstanku Jugoslavije, a pripadnici druga dva naroda krenuli u secesiju mimo volje Srba koji su imali status konstitutivnog naroda. Episkop Sava i zaslanik Patrijarha Srpskog Porfirija preneo je danas vernicima u Banjalučkom hramu Hrista Spasitelja njegov blagoslov, molitve i želje za uspeh i napredak srpskog naroda i svih koji žive u Republici Srpskoj. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić uputio je čestitku predsedniku Miloradu Dodiku povodom Dana Republike Srpske i poručio da Republika Srpska treba da ostane pokretač prosperiteta i temelj stabilnosti uprkos svim izazovima. Ministar spoljnih poslova Ivica Dačić položio je danas venac na spomen krstu na vojničkom groblju Mali Zejtinlik na Sokolcu. Dačić je položio venac kao i zaslanik predsednika Srbije Aleksandra Vučića, a u delegaciji su bili i ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Nikola Selaković i ministarka zdravlja Danica Grujičić. Premijerka Srbije Ana Brnabić nastavila je danas posetu Dubaju sastankom sa ministrom za veštačku inteligenciju Ujedinjenih Arapskih Emirata Omarom Al-Alamom. Radit ćemo na tome da u naredna tri meseca potpišemo sporazum o slobodnoj trgovini sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima, rekla je Brnabićeva. Tokom jučerašnjeg dana premijerka imala priliku da razgovara i sa predsjednikom Interpola, general majorom Ahmedom Naser al-Raisijem, kao i sa ministrom za kabinetske poslove u vladi Ujedinjenih Arapskih Emirata. Ana Brnabić i predsjednik Interpola, general major Ahmed Naser al-Raisi, konstatovali su na jučerašnjem sastanku u Dubaju da postoje i visok stepen saradnje Srbije i Interpola i dogovorili se da se radi na njenom dodatnom unapređivanju. Za učenike srednjih škola u Vojvodini počelo je drugo polugodište školske 2022/2023. godine, a osnovci u pokrajini vratit će se u školske klupe 16. januara u sledeći ponedeljak. Raspust za učenike osnovnih i srednjih škola u Vojvodini počeo je ranije 24. decembra, dok je za đake iz centralne Srbije počeo 30. decembra. Srednjoškolci u ostatku Srbije u školske klupe vraćaju se 16. januara, dok za osnovce drugo polugođe počinje u ponedeljak 23. januara. Već u februaru sve đake čeka novi kratak raspust za Dan državnosti Srbije 15. februara, koji će trajati do ponedeljka 20. februara. U informaciji o izvršenim jesenjim radovima na teritoriji opštine Stara Pazova opštinskog odeljenja za poljoprivredu navodi se da su ostvareni znatno niži prosečni prinosi jarih kultura u odnosu na prethodnu godinu, ali znatno veći u poređenju sa regionom, a također su i cene znatno uvećane u poređenju sa 2021. godinom. Kiša za kojom je zemlja vapila preko leta stigla je u jesenjem periodu, te u velikoj meri ometala pripremu zemljišta za jesenju setvu. Hlebno zrno je posejano na 6600 hektara, što je za 800 hektara više u odnosu na 2021. godinu. Ozimi ječan zauzima 1200 hektara, a uljana repica 270. Prema oceni stručne službe Odeljenja za poljoprivredu u izveštaju koji je usvojen na posljednjoj ovogodišnjoj sednici lokalnog parlamenta, usevi su dobro nikli i nalaze se u dobroj kondiciji za ovo doba godine. Prethodne nedelje na putevima u Republici Srbiji dogodilo se 527 saobraćajnih nezgoda u kojima je 145 lica povređeno, a nažalost 3 lica su i izgubila život.
Danas nas u pojedinim delovima Srbije očekuje sneg i vlažni kolovozi, kao i mogućnost pojave magle u večernjim satima, pa upozoravamo vozače da brzinu kretanja vozila prilagode stanju puta i uslovima u saobraćaju i atmosferskim prilikama. Apeluju takođe na vozače da poštuju propisana ograničenja brzine, da ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci i da koriste sigurnosne pojaseve. Takođe apeluju na pešake da prilikom kretanja na putu van naselja noću i u uslovima smanjene vidljivosti obavezno budu osvetljeni ili označeni reflektujućom materijom, kako bi odgovornim ponašanjem doprineli očuvanju svoje bezbednosti. Prema najavama iz Elektroprivrede Srbije, u sredu 11. januara od 9 do 14 časova bez električne energije ostaće dve ulice u Belegišu. Ulica Branka Kostića i Vinogradarska. Danas je dan svetog prvomučenika i arhiđakona Stefana, jedna od slava koja se najviše praznuje u srpskom narodu. Svuda se svetkuje i kao treći dan Božića. U sredu 11. januara odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove odigraće utakmicu osmine finala Challenge Kupa protiv ženskog odbojkaškog kluba UP. Meč počinje u 19 časova u sportskoj hali u Novoj Pazovi. Podsjetimo da su odbojkašice Jedinstva pobedile ekipu Rige u Letoniji maksimalnim rezultatom, a kada su Letonke gostovale Staropazovčankama, bio je potreban samo jedan dobijeni set kako bi se našle u osmini finala sa Ubljankama. Svi ljubitelji odbojke će u sredu gledati uzbudljiv i kvalitetan meč dva sjajna iskusna tima. Za utorak Republički hidrometeorološki zavod Srbije najavljuje vetar u skretanju na umereni jak severozapadni. Usled pada temperature, kiša će preći u sneg prvo na planinama, a utorak uveče i u toku noći u nižim predelima južne i jugoistočne Srbije uz stvaranje snežnog pokrivača. U sredu 11. januara očekuje se suvo vreme uz smanjenje oblačnosti. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti, želimo vam prijatno veče.